Marija Vuković je u Crnoj Gori. Evropska vice šampionka poslije skoro dvije sedmice stigla je u svoju zemlju da podijeli radost sa sportskim radnicima i navijačima nakon uspjeha koji je ostvarila na evropskom prvenstvu. Generalno sam mislila prošle tri nedelje, baš ljudi će zaboraviti, ok, doći će moji najbliži i to je to, ali kad sam slijetala, rekla sam trenerici kako osjećam ono, adrenalin kao pretakmičenje, tako da baš mi je drago što smo svi ovdje i što možemo da proslavimo ovu medalju. Nakon prošle godine samo finala ili ove godine četvrtog mjesta u Beogradu, ovo je došlo kao šlag na tortu. Posle toliko godina, posle 12 godina je došlo i samo ću reći, drago mi je da nisam odustala i drago mi je da sam imala podršku i Atletskog saveza i Olimpijskog komiteta i da su ljudi tu bili da prate i kad nije išlo i da sam zahvalna što je medalja. Podsjetimo, Marija Vuković je sa preskočenih 195 cm osvojila srebrnu medalju na Evropskom prvenstvu u Minhenu. Prije 4 dana zauzela je petu poziciju na mitingu Dijamantske lige u Briselu. Stala je na preskočenih 191 cm i to iz drugog pokušaja. Vuković je u Briselu treći put nastupila na mitinzima Dijamantske lige. 2 metra je nekako glavni cilj, Pariz ima vremena do tada, ali 2 metra možda ostao neki žal što nije ove godine bilo uz medalju i 2 metra, ali mislim da će doći i to. Ako Bože zdravlja, da sve bude kako treba, mislim da će se kockice poklopiti i da će biti 2 metra. Ministar sporta Vasilije Lalošević obznanio je da će Marija imati nacionalnu penziju.